Uz RTS 1 svakodnevno je u novembru u proseku bilo više od 2.150.000 gledalaca, za pola miliona više od druge po gledanosti televizije. Prvi program beleži najveći rejting, udeo gledanosti i prosečan dnevni auditorijum u ciljnoj grupi od 18 do 49 godina, ali i u udarnom televizijskom terminu od 19 do 23, kada je najviše gledalaca ispred malih ekrana. Od 20 najgledanijih TV sadržaja u septembru, čak 18 je emitovano na RTS-u 1. Tradicionalno, najgledaniji dnevni sadržaji su kviz Slagalica i centralna informativna emisija Dnevnik 2, koja je najgledaniji informativni program u Srbiji. Na listi su i ostale dnevne informativne emisije Oko, Oko magazin i Beogradska hronika, kao i najgledaniji jutarnji program u Srbiji. Mesec za nama obeležili su sportski prenosi u fudbalu, košarci i rukometu. Najgledanija premijerna serija je Tvrđava, a reprizna Selo gori, a baba se češlja. Među najgledanijim TV sadržajima u Srbiji su i naši kvizovi, ali i ostali sadržaji zabavnog programa. Novembar su obeležili i naši dokumentarni serijali. Ostanite uz RTS i u decembru, kada vas očekuje veliko finale serije Tvrđava, nove premijerne epizode Radio Mileve, a novu godinu dočekajte uz novogodišnji program RTS-a.